Dobar dan, vrijeme je za Federaciju danas o vakcinama, savjetu ministara i drugim aktuelnim temama. U emisiji gledajte. Jesmo li spremni za Pfizerovu vakcinu? Nadležni kažu da jesmo. Deja vu u državnom parlamentu, ministrima ipak sigurne fotelje. Paradoks, savjet ministara briljirao i podbacio. 5,5 milijardi maraka budžeta pod hitnom postupku odobreno Federaciji Bosne i Hercegovine za trošenje. Politička sapunica u Tuzlanskom kantonu ulazi u finiš. Ko će postupiti po uputama Valentina Incka, a ko će čekati Ustavni sud? Gost Enver Vjedić. Vakcine protiv COVID-19 u zemljama regije uveliko počelo cijepljenje. U našoj zemlji uveliko pregovori. Sastanak u Doboju. Učesnici, stručnjaci i nadležni iz oba BH entiteta. Zaključci nisu poznati. Biće, kažu, za nekoliko dana. Maja Popović je pratila sastanak. Majo, da li si saznala koliko smo daleko ili blizu imunizacije BH stanovništva? I evo, najviše se priča o Pfizerovoj vakcini, pa jesmo li spremni za nju? Upravo tako. Zaključci sastanka današnjeg nisu poznati, međutim ono što je poznato jeste da smo mi spremni za Pfizerovu vakcinu. Upravo ovo je potvrdio direktor Zavoda za javno zdravstvo Federacije Bosne i Hercegovine Davor Pehar. Kako je naglasio, možemo je očekivati krajem januara ili početkom februara. Predlažem da poslušamo izjavu. Predstavnici UNICEF-a su nas izvijestili da su u tijeku nabavka frižidera za ovaj ultrahladni lanac za skladištenje cjepiva na minus 80. Mi smo spremni za cijelu tu priču, tako da... Znači, Bosna i Hercegovina je za Pfizera spremna. Majo, već danima je tema nabavka vakcine u Republici Srpskoj. Zašto ovaj entitet najavljuje da će direktno nabaviti Sputnik vakcinu? Upravo tako, špekulisalo se o tome da je prekršen zakon o javnih nabavkama Bosne i Hercegovine. O tome smo upravo razgovarali o procesu nabavke ruske vakcine Sputnik sa direktorom Instituta za javno zdravstvo Branislavom Zeljkovićem. On nam je objasnio o tome kako je tekla ta nabavka vakcine koja bi trebala biti u Republici Srpskoj krajem februara. Govorimo o direktnoj nabavci. Ne smatra se da institut ili Republika Srpska može direktno kupiti od proizvođača. Uvijek mora biti posrednik koji je veledrogerija, odnosno veletrgovac koji se bavi prometom lijekovima. Samim tim, kad govorimo direktno u razgovor sa proizvođačem, gdje imamo naravno posrednika veledrogeriju, koja će vršiti uvoz i distribuciju. Ne postoji zemlja u svijetu koja je 100% spremna za prihvat vakcine koja se prvi put pojavlja u svijetu, koja se čuva na minus 70. Svi mi pravimo alternativne planove u smislu same vakcinacije. Nama je cilj vakcina kada dođe u Republiku Srpsku da se što prije potroši u smislu toga da se vakciniše što veći broj ljudi. Ja ću na kraju dodati da koordinacija odbor COVAX mehanizma koji je danas zasjedao ovdje u Doboju nije nam predstavio zaključke. Kaže da će se to desiti za nekoliko dana na nekoj od preskonferencija ministarstva, ali da se radi samo o nekim administrativnim promjenama. Za sada toliko iz Doboja, studio. Majo, hvala ti na ovim informacijama. Za Federaciju danas iz Doboja se javila Maja Popović i izvijestila o sastanku o vakcinama koje bi trebalo da dođu u Bosnu i Hercegovinu. Savjet ministara Bosne i Hercegovine nije adekvatno odgovorio na situaciju koju je koronavirus prouzrokovao u našoj zemlji. Tome svjedoči i ovo kašnjenje sa vakcinama, tako barem tvrdi opozicija. Zakona koje je zahtijevala Evropska unija od nas ni na pomolu. No, državni parlamentarci nisu kaznili ministre za nerad. Dejana Šešlija prati sjednicu. Dejana, paradoks sa današnje sjednice, savjet ministara je podbacio, ali i briljirao, kako kažu. Kako je to moguće?
Pa Tamara, ovdje je sve moguće, pa tako da istovremeno savjet ministara i podbaci briljira, zato što je opšte poznato da u parlamentu, odnosno u politici, sjedište mijenja gledište. Ono kome je zapravo, to jest onima kome je savjet ministara u svome radu podbacio, jeste svakako opozicija koja je i pokrenula inicijativu za njihovom smjenom, međutim, evo sad se već pokazalo bezuspješno jer u tome nisu sakupili dovoljno glasova, 13 glasova nije bilo dovoljno, ali oni ključni razlozi zašto su oni htjeli da smijene ovaj saziv savjeta ministara jeste zbog, kako kažu, njihovog nerada. Opšte evidentno kažu da se ministri uopšte ne miješaju u svoj posao, nisu usvojili uopšte nikakve ključne zakone, kako navode više poslanika u ovom parlamentu individualno, odnosno pojedinačno uputilo zakona, nego što su to učinili oni, nisu adekvatno odgovorili na pandemiju koronavirusa, na zaštitu ekonomije i privrede, ali također nisu dobro upravljali ni migrantskom krizom. Sve su to bili ključni razlozi zašto su oni istrajavali, bez obzira što su ovakav scenarij možda donekle i očekivali, zašto su istrajavali za njihovom smjenom. Evo šta su nam još kazali. Mi trenutno u Bosni i Hercegovini imamo toliko gorućih problema, jedan je od tih je svakako migrantska kriza, nemamo nikakav odgovor od trenutačnog vijeća ministara i stvari su izmakle zaista kontroli. Stoga je jedini realan, moralan potez da se danas ovo vijeće ministara rasformira. Hvala. Da je nekorektno problem koji se dešava u Unsko-sanskom kantonu adresirati Krajišnicima. Dajte ljudima ovlasti, dajte im novac, pa onda tražite od njih odgovornost. Ovo što se u posljednje vrijeme dešavalo je zapravo, hajde, na neki način i pomoglo da objasnimo, dakle, da upravljanje migrantskom krizom je u rukama vijeća ministara, a nikako jedinica lokalne samouprave koji nemaju ni novac, ni ovlasti da se time bavi. Dakle, migrantska kriza kao jedan od razloga za smjenu vijeća ministara. Nasuprot opozicije koja je inicirala i glasala za smjenu savjeta ministara bili su vladajuće stranke. HDZ BiH je istina bio poprilično tih prilikom rasprave. Oni nisu glasali za smjenu, ali su također nisu isticali ni neko opredjeljenje da li su protiv ovoga saziva savjeta ministara, odnosno da li podržavaju njihov rad, odnosno nerad. Dok s druge strane čuli smo različita tumačenja od druge dvije vladajuće stranke, odnosno od strane SDA i strane SNSD-a. SNSD pak misli da je ovaj saziv savjeta ministara briljirao koliko je mogao. Čak kažu da je ovaj savjet ministara dobio pohvalu Evropske komisije, što nama nije poznato, ali bar tako tvrde poslanici iz reda SNSD-a. Dok s druge strane, kritike na račun ovog saziva savjeta ministara, istina, stigle su od strane SDA. Međutim, oni opet nisu podržali ovu inicijativu predlagača, jer kažu da nema adekvatno rješenja, odnosno ko bi zamijenio aktuelni saziv. Evo šta su još kazali. Mislim da ako ne postoje ozbiljne analize, onda bi to polučilo veliku, veoma veliku političku štetu Bosni i Hercegovini. Da li smo svjesni toga i da li smo odgovorni ako to izazovemo? Nije vijeće ministara radilo onako kako smo očekivali i mi u zastupničkom domu i građani Bosne i Hercegovine. Ali ne možemo dozvoliti generiranje haosa i potpune političke nestabilnosti i ponovnih blokada euroatlantskog puta Bosne i Hercegovine. Ono što ja smatram da je nedostatak Zorana Tegeltije i zašto je na meti ovih kritičara jeste što ne želi da bude reality igrač, što ga ne možete često vidjeti ni na društvenim mrežama ni u javnosti, ali mislim da sa svojim timom jako mnogo radi, što je i potvrdila ta ocjena Evropske komisije. Na brojne prozivke parlamentaraca na račun rada savjeta ministara odgovorio i sam predsjedavajući Zoran Tegeltija. Rekao je da oni zapravo krive savjet ministara za i ono što treba i ono što ne treba, jer oni zapravo nisu krivi, kao ni odgovarajuća adresa za sve probleme koje su upravo njima adresirali. Što se tiče ključnih zakona koje im mnogi spočitavaju, koji su ključni za evropski put naše zemlje, poput onoga zakona o VSTS-u, javnim nabavkama i sukobu interesa, opet
savet je stiglo obećanje od predsjedavajućeg Zorana Tegeltije da će u narednom periodu da će se potruditi da izrade ove zakone. Naglasio je da u savetu ministara postoji duboka suprotna mišljenja o zakonu o VSTS-u, pa će taj zakon ići malo teže, ali kako je naveo, malo veća saglasnost postoji oko druga dva zakona. Također su nakon ovog glasanja poručili iz SDA da je to upravo naredni korak, odnosno naredni zadatak, domaće zadaće savjetu ministara kojima daju termin do sredine ove godine, odnosno do ljeta, da povuku pouku iz ovoga, da usvoje te zakone kako bi zapravo sačuvali i svoje fotelje u ovom izbornom periodu. Ono što ću također još dodati jeste da je nakon ovoga glasanja bila pauza, sada slijedi razmatranje o smjeni zamjenika ministra civilnih poslova Siniše Ilića, pa ćemo vidjeti da li će i njegova fotelja biti sačuvana ili možda će on ostati bez nje. Toliko za sada. Dejana, hvala ti na ovome izvještaju. Sa sjednice predstavničkog doma Bosne i Hercegovine izvijestila je Dejan Šešlija. Vidjeli smo, nepovjerenje savjetu ministara Bosne i Hercegovine nije izglasano. Mi ćemo se vratiti ovoj temi u toku emisije. Sa sjednice uključujemo poslanika i predsjednika socijaldemokrata Bosne i Hercegovine Envera Bjedića u nastavku o budžetu federacije. Federacija je dobila budžet za ovu godinu u iznosu od skoro 5,5 milijardi maraka. Delegati Doma naroda federalnog parlamenta su sa 34 glasa za, 13 protiv i 6 suzdržanih potvrdili budžet u tekstu u kojem ga je predstavnički dom parlamenta federacije usvojio 29. decembra. Usvojen je i zakon o izvršenju budžeta za 2021. godinu. Delegati opozicije su sporili samu proceduru usvajanja budžeta, tvrdeći da su dovedeni pred svršen čin, te da nisu imali priliku da ni na koji način učestvuju u izradi ovog dokumenta. Ovo je mašina za dizanje ruku, za skupljanje ljudi po hodnicima, dovođenje iz kuća kako bi se obezbijedilo neki 30 glasova koji podrže sve što vladajuće strukture misle da treba. Ovo je još jedan od budžeta koji je donesen u hitnoj proceduri u čijem kreiranju ne učestvuju niti delegati, niti javnost, niti građani federacije. Kreira se vjerovatno u kancelarijama SDA i HDZ-a i apsolutno nam je neprihvatljivo da se takva stvar podrži u ovom domu. Ono što je evo danas kroz zaključak bilo predloženo i dogovoreno, a to je podrška zdravstva, znači zdravstvenim ustanovama, to su kantonalne bolnice i opće bolnice u federaciji. Znamo da su prošle godine iz ovog dijela sredstava podršku imali samo klinički centri. Dakle, ovaj put ćemo imati i kantonalne i opšte bolnice. O proračunu se može puno pričati. Može se pričati o politikama. Naša politika za ovu godinu je jasna. Očuvati radna mjesta, očuvati prihode iz 20. godine, zaštititi zdravstvene ustanove i u tom smislu na određeni način pomoći nižim razinama vlasti da pad prihoda zajednički nosimo. A ključ za rješenje političke krize na području Tuzlanskog kantona je u rukama skupštinskih poslanika. Tako će već nakon pisma visokog predstavnika Valentina Incka sjednica skupštine biti u petak. Dnevni red je poznat, ali nije poznato hoće li se svi poslanici pojaviti na sjednici ovoga tijela i glasati za usvajanje vitalnih dokumenata kada je riječ o funkcionisanju Tuzlanskog kantona. S druge strane, i dalje se čeka odluka Ustavnog suda. Neki poslanici u Skupštini u međuvremenu su najavili povlačenje. Čini se da je Valentin Incko okončao političku sapunicu u Tuzlanskom kantonu. Ključno pitanje je hoće li obje strane postupiti prema uputama i kako će se situacija dalje odvijati. Sjednica Skupštine trebala bi biti održana u petak. Na dnevnom redu sjednice će biti one tačke dnevnog reda koje su vitalni za ovaj kanton. Budžet, zakon, izvršenje budžeta, finansijski plan zavoda. S druge strane, za ostale nedoumice, predsjednik Skupštine smatra da se treba sačekati odluka Ustavnog suda. Moramo poštovati svoje institucije, ako ne poštujemo svoje institucije, onda dolazite u takozvane hajdučije. O eventualnoj smjeni vlade raspravljat će se nakon usvajanja krucijalnih dokumenata za funkcionisanje Tuzlanskog kantona. Neki skupštinski zastupnici najavili su i povlačenje. Ako dođe do normalizacije stanja, mora doći. Povuču se iz razloga što želim da dođu kadrovi koji su mlađi i zdraviji od mene.
U HDZ-u Tuzla smatraju da je ustavna kriza nastupila imenovanjem ove vlade, a da zastupnici koje je narod izabrao nisu smjeli prekršiti pravne akte kantona. To se mora zaustaviti, jednostavno mislim da je ovo crveni alarm u koji moraju svi reagirati kako bi se ovakvi postupci zaustavili. Kako će postupiti zastupnici u Skupštini i hoće li usvojiti dokumente bitne za funkcionisanje Tuzlanskog kantona, saznaćemo u petak. Gost federacije danas je, kao što smo rekli, Enver Bjerić, predsjednik SDA Bosne i Hercegovine. Gospodine Bjeriću, dobro vam večer, dobrodošli u federaciju danas. Nećemo vas puno zadržavati s obzirom na to da je sjednica još u toku. Dobro večer vama i vašim gledalcima. Sjednica Skupštine Tuzlanskog kantona je u petak. Hoće li poslanici vaše stranke prisustvovati sjednici i kako ćete provesti uputstva visokog predstavnika? Sada je Tuzlanski kanton između čekanja odluke Ustavnog suda Bosne i Hercegovine i uputstva visokog predstavnika Valentina Incka. Pa naravno da će naši zastupnici Skupštine kantona prisustvovati. Naš član je i predsjednik Skupštine Tuzlanskog kantona, gospodin Žarko Vujović, i on je i sazvao tu sjednicu. Kao što je i sazvao sjednicu 31.12. na koje nisu došli grupa zastupnika, nego su napravili paralelnu sjednicu na drugom mjestu. Gospodin Incko, to jeste ured OHR-a, je rekao da je ta druga sjednica koja nije održana na poziv i u zvaničnoj sali skupštinskoj, da je nelegalna i da sve odluke koje su donesene na toj sjednici 31.12. Da nisu validne, da su nezakonite. Vi ste prekršili akte kada ste proglasili vanredne prilike i usvojili budžet. I to stoji u pismu visokog predstavnika. Pa vidite, nisu prekršeni akti. U ovoj zemlji postoji jedna institucija koja se zove zaštita vitalnog nacionalnog interesa, koja je napravljena u Ustavu upravo stoga da bi štitila vitalni nacionalni interes manjinskog naroda. Ja ću vam podvući kratko paralelu šta se događalo u ovoj zemlji tokom istorije, tokom 1991. godine, kada je Mate Boban proglasio neustavnu skupštinu ili kako se već zvala ta zajednica Herceg-Bosna. Zatim smo imali 1992. godinu kada su zastupnici iz reda srpskog naroda proglasili nezakonitu i neustavnu Republiku Srpsku. I zato postoji institut zaštite vitalnog nacionalnog interesa. Šta bi se dogodilo kada bi danas zastupnici iz recimo 4 kantona sa hrvatskom većinom, a to je većina nije natpolovična nego više od natpolovične, kada bi se sastali i rekli mi više ne priznajemo vladu federacije, ne priznajemo ustav federacije, nego pravimo jednu novu skupštinu i osnivamo jednu novu zajednicu. Ukoliko je znači broj apsolutni ili broj ruku, većinski broj ruku, jedino što drži demokratiju u ovoj zemlji, onda to nije dobro. Zato postoji institut zaštite vitalnog nacionalnog interesa, da bi svi narodi bili, naravno, zaštićeni pred zakonom. Evo, prije nego što pređemo na državni nivo, hoće li se to pitanje riješiti u Tuzlanskom kantonu? Kršenje ustava. Pa vidite, u Tuzlanskom kantonu u petak je zakazana skupština na kojoj se glasa o ključnim dokumentima za život stanovnika Tuzlanskog kantona. A to je zakon o budžetu, zakon o izvršenju budžeta i zakon Zavoda za zdravstvenu zaštitu. Svi oni koji ne budu glasali za te dokumente smatram da rade protiv interesa građana Tuzlanskog kantona, jer ti dokumenti ne mijenjaju dalju proceduru ili opstanka skupštine, opstanka vlade, promjene itd. To su oni zakoni koji su nužni građanima, da građani normalno žive. A sve ostalo, naravno, može biti stvar parlamentarne procedure ili, naravno, demokratski proces. Pređemo sada na državni nivo. Nije izglasano nepovjerenje Savjetu ministara Bosne i Hercegovine. Kako to komentarišete? Pa nije izglasano nepovjerenje. Pa vidi se očito, naravno, da tu postoji jedna većina koja je bazirana na 3 etnonacionalna koncepta i da
povjerenje o sadašnjem savjetu ministara ima većinu u predstavničkom domu parlamenta BiH. Ne znam na koji način da objasnim, međutim interes su u svakom slučaju se tu isprepletali i to na način da i pored određenih nisu sve nedostaci. Ne možemo mi reći da je vijeće ministara apsolutno bilo pasivno, da ništa nije radilo, to je istina. Imali su dosta problema objektivne prirode, ali da su mogli bolje da rade, to je bez dileme. Između ostalih, mnoge primjedbe potpuno opravdane, nesnalaženje u ovoj pandemiji koronavirusa, kada sve zemlje u okruženju nabavljaju vakcine i završavaju proces imunizacije stanovništva, kod nas to još nije ni počelo. A kad će, ne zna se. Gospodine Bjeliću, evo kad smo kod saniranja posljedica pandemije COVID-19. Vi ste danas ukazali i na neravnomjernu raspodjelu novca, barem kada je u pitanju Tuzlanski kanton. O čemu se radi i koliko je Tuzlanski kanton oštećen u tom smislu? E, upravo je to pitanje zašto sam ja protiv ostanka ovakvog vijeća ministara, a to je zato što je Tuzlanski kanton drastično oštećen sa jednom skandaloznom odlukom, prijedlog u stvari odluke o raspodjeli sredstava za pomoć zdravstvenim institucijama u Bosni i Hercegovini. Tuzlanski kanton kao najbrojniji, naravno, i prva ustanova medicinska u kantonu, Univerzitetski klinički centar, je po toj raspodjeli dobio 1,5 milijuna konvertibilnih maraka. Istovremeno, iste te odluke i istog budžeta je klinički centar u Banja Luci dobio 4 miliona maraka, klinički centar u Sarajevu 3,5 miliona maraka, klinički centar u Mostaru 3,5 miliona maraka i bolnica u Brčkom 500.000 maraka. Ako se uzme u obzir da Tuzlanskom kantonu se liječe pacijenti iz Brčkog i naravno i iz Unsko-Sanskog kantona, mi je najmnogoljudniji kanton. Imali smo prije toga najmanji broj testova, a dobijamo 3 puta manje novaca od ostalih. To je jedna diskriminacija koja je stvarno jednom treba reći dosta i da ljudi znaju u Tuzlanskom kantonu da nemaju mogućnosti da budu ravnopravni u odnosu na stanovnike druge dijelova Bosne i Hercegovine. To je ono što je, ja kažem, skandalozno i što preko čega mi iz Tuzlanskog kantona, ja pogotovo, nikad neću preći. I evo za kraj da vas pitam o konstituisanju gradskog vijeća u Tuzli. Na jednoj strani vaša sadašnja stranka SD, to jeste Socijaldemokrati Bosne i Hercegovine, na drugoj strani vaša bivša stranka SDP BiH. Obje stranke, rekli bismo, u pat poziciji, najavili ste i neka iznenađenja. O čemu se konkretno radi? Je li sjednica u srijedu kako je najavljeno? Pa vidite, sjednica bi morala da bude do 15. januara, jer prošlo je skoro 2 mjeseca od izbora, mjesec dana od objavljivanja rezultata. Zašto se ne zakazuje do sad? Očiti je znak, znači da nema aktuelni gradonačelnik, nema većinu u gradskom vijeću i ne može, ne smije da sazove sjednicu, naravno. Jer na toj sjednici se naravno vidi odnos snaga. Tako je potrebno je reći da ni mi nemamo potrebnu većinu, potrebnih 16 ruku, a to će se prije svega očitovati u izboru predsjedavajućeg. Naš kandidat za predsjedavajućeg je profesor doktor Aleksandar Vujadinović i smatramo da je to čovjek koji je na prošlim izborima dobio najviše glasova na lokalnim izborima u Tuzli i da je to ličnost koja je adekvatna za tu poziciju. Ko će biti protiv kandidat, s druge strane, ja to zbilja ne znam, mogu pretpostaviti, i kako će glasati svi vijećnici u gradu Tuzla, nije još uvijek jasno, naravno, ali je činjenica da danas nema, ni jedna ni druga strana nema većinu i da će se naravno u narednim danima vjerovatno dogovoriti to. Mi tražimo, mi želimo da promijenimo, stanje u Tuzli na bolje, da bi se po principu kohabitacije, ukoliko je gradonačelnik iz SDP-a i drži tu funkciju, da bi većina u vijeću trebala da bude iz opozicije i na taj način bi se došlo do boljih rješenja. Građani bi prije svega riješili osnovne probleme zagađenja, boljeg funkcionisanja javnih preduzeća itd.
Gospodine Bjeriću, hvala vam što ste govorili za Federaciju danas. Hvala vama i lijep pozdrav. Suđenje direktoru OBE, Osmanu Mehmedagiću i Muhamedu Pekiću, radniku OBE, nastavljeno je saslušanjem prvih svjedoka. Tužilaštva pred sudom su saslušani direktor BH Pošte, Mirsad Mujić i dvojica radnika ovog preduzeća, Edin Šikalo i Nedim Maturoga. Svjedoci su potvrdili da je 28. avgusta izuzet snimak sa nadzorne kamere poslovnice BH Pošte na Alipašinom polju, te isti dan predat optuženom Pekiću. Prema riječima svjedoka, kao razlog za izuzimanje navedena je povjerljiva stvar od interesa službe. Naredno ročište zakazano je za 15. januar. Nazvao me putem aplikacije WhatsApp, to sam isto dao izjavi i evo rekao je poslat će mi podatke. Na koji način vam je poslao te podatke? Slika je bila. Šta je fotografisan? Poštanska jedinica, obično je to onaj žid, stiker od pošte. Stiker od pošte, da, koji se lijepi na pošte. Jest, i koji, na koji se vidi datum, vrijeme i broj poštanske jedinice. A samo kod nas glasaju za izvještaje bez obzira na malverzacije i optužnice. Tako je Gradsko vijeće Zenica usvojilo izvještaj o radu Doma za stara lica, iako je 2019. godine direktor ove ustanove bio na optuženičkoj klupi zbog zloupotrebe položaja. Admire, imaš li još detalja? Davanje pozitivne ocjene izvještaju o radu javne ustanove Dom za stara lica iz 2019. godine na prošlo sedmičnoj sjednici Gradskog vijeća Zenica ne bi bilo sporno da se pomenute godine u ovoj ustanovi nije dogodio slučaj u kojem je prema optužnici kantonalnog tužilaštva Zeničko-Dobojskog kantona više tona doniranog kurbanskog mesa upropašteno, čime je nanesena materijalna šteta, a direktor se našao na optuženičkoj klupi. U Zeničkom domu za stara lica tokom 2019. godine sve je funkcionisalo u skladu sa zakonom, ocijenili su gradski vijećnici, a tvrdi to i direktor koji je baš te godine optužen za zloupotrebu položaja. Više puta smo bili predmet inspekcijskih kontrola i to je istina, ali i činjenica da inspekcija nije utvrdila niti jedan prekršaj, niti je pokrenut jedan prekršajni postupak. Prema optužnici tužilaštva koju je potvrdio Općinski sud u Zenici, Efendića se tereti za krivično djelo zloupotreba položaja jer nije osigurao potrebne uvjete za prijem i skladištenje kurbanskog mesa. Tako da je ukupno bilo pokvarenog mesa u količini od 3,5 hiljade kilograma, čime je ovakvim radnjama nanio štetu javnoj ustanovi Dom za stara lica Zenica u iznosu od 31.500 konvertibilnih maraka. Nije aktualnoj većini gradskih vijećnika smetalo što je javnoj ustanovi nanesena materijalna šteta direktoru u iščekivanju sudskog epiloga, da bez ozbiljnije rasprave izvještaj o radu u kojem se ocjenjuje i rad direktora oni ocjene pozitivnim. Trebamo da pustimo da ljudi završe pravosnažno, da se okončaju neke stvari, neki postupci i na osnovu toga ćemo poslije se opredjeljivati. Ova ustanova bila je predmet interesa javnosti u oktobru prošle godine kada su koronavirusom zaražena tri korisnika. Efendić je tvrdio da je virus u domu vezen iz kantonalne bolnice i da ta ustanova ne može primiti na hospitalizaciju njegove štićenike, dok je menadžment bolnice tvrdio suprotno. Tamara, za sada toliko. Mi se vidimo nešto kasnije kada donosimo jednu pozitivnu zimsku priču. Upravo tako, Admire, za sada hvala. I dok traju političke borbe na svim frontovima za fotelje, mali čovjek najčešće u borbi za život. Dijalizni pacijenti sa područja Goražda godinama prelaze više od 200 km za adekvatnu terapiju. Ove godine to bi se trebalo promijeniti. Pacijenti željno očekuju dijalizni centar, a radovi na izgradnji su u toku. Potpisivanje ugovora o izgradnji hemodijaliznog centra upriličeno je početkom jula prošle godine. Na potpisivanju bio je i Enver Kođaga, dijalizni pacijent. U ostalim državama se pacijenti bore da se vrši što više transplantacija i da se ljudi izliječi. Međutim, kod nas evo moramo se boriti da se napravi dijalizni centar i hvala Bogu da smo se izborili. Nešto više od 6 mjeseci nakon potpisivanja ugovora, građevinski radovi na izgradnji hemodijaliznog centra kantonalne bolnice Goražde ulaze u završnu fazu. Riječ je o projektu koji se uz donacije većim dijelom gradi novcem kojeg je osigurala vlada BPK Goražde. Reći ću da je vlada Bosansko-podunjskog kantona Goražde sufinansijer ovog projekta, čija ukupna vrijednost jeste preko 800.000 konvertibilnih maraka, ne računajući opremu koja je potrebna. Opremu smo, zahvaljujući našim prijateljima, uspjeli da dobijemo iz donatorskih sredstava.
Resorni ministar zdravstva kaže kako sredstva koja se izdvajaju za izgradnju hemodijaliznog centra u Goraždu jesu bitan faktor u realizaciji projekta, ali je svakako najvažnije olakšati dijaliznim pacijentima terapijsko liječenje u Goraždu bez napornih putovanja do Sarajeva. Ranije bilo je i više pacijenata, u ovom trenutku je dakle 10 pacijenata koji svakodnevno moraju da idu bez obzira i na vremenske uslove i prilike, moraju da idu na dijalizu u Sarajevo. Zaista to su mukotrpni dakle procese, odnosno kojim se susreću naši dakle pacijenti. Sa početkom izgradnje objekta kantonalna bolnica Goražde pokrenula je i aktivnosti na osposobljavanju medicinskog kadra za rad u hemodijaliznom centru. Kadrovski mi ćemo moći postići znači sve ono što zahtjeva jedan hemodijalizni centar. Nadam se uz superviziju u početku i pomoći koju nam je do sada klinički centar pružao. Po okončanju svih aktivnosti na uspostavljanju hemodijaliznog centra procjenjuje se da će vrijednost projekta premašiti 1 000 000 maraka. A evo što kaže korona statistika za danas. U protekla 24 časa u Bosni i Hercegovini je na koronavirus testirano 2520 uzoraka. Pozitivnih je 125, od kojih je 78 u Federaciji, 41 u Republici Srpskoj, 6 u distriktu Brčko. 28 je preminulih, od toga 12 u Federaciji, 13 u RS-u i 3 osobe u Brčko distriktu. O cijenama plina, budućnosti filma, ali i BH sportu govorimo u nastavku emisije. Hoće li građani koji se griju na plin plaćati manje račune od januara? I kada će ruski gas u Bosnu i Hercegovinu doći preko turskog voda? Gost Jasmin Salkić, direktor BH Gasa. Istražujemo da li je budućnost filma u kinima ili na online platformama i šta je pandemija donijela već siromašnoj BH kinematografiji. Rukometni zmajevi u Bugojnu slavili protiv Estonije. I kao što smo najavili, gost Federacije danas je Jasmin Salkić, direktor BH Gas. Gospodine Salkiću, dobroveče i dobrodošli u Federaciju danas. Dobroveče i hvala lijepo na pozivu. Jeste jeftinije cijene gasa, vidim iz najave, pa evo, s lijepim vijestima da i mi počnemo. O tome ćemo detaljno nešto kasnije, o cijenama gasa u Federaciji Bosne i Hercegovine i svemu što zanima naše gledalce, ćemo nakon što provjerimo aktuelnosti iz Unsko-sanskog kantona. Naime, svakodnevna podrhtavanja tla u Petrinji razlog su straha i nesigurnosti stanovnika krajine. Dom zdravlja Bihać oštećen je skoro 70% u posljednjem razornom zemljotresu. Kako rade i gdje? Pitamo koleginicu Enesu Hrustanović. Enesa, gdje se liječe stanovnici Bihaća? Tamara, štete na zgradi doma zdravlja još se sabiraju, a već se govori o milionskim iznosima. U međuvremenu radi se u improviziranim, teškim i neadaptiranim uvjetima. Upotrebljivo je svega oko 20% ukupnog prostora u zgradi doma zdravlja Bihać. Stoga se prethodnih dana radilo na izmještanju ambulanti u potresom neoštećene prostorije ili u neke druge zgrade. Jedan dio doma zdravlja Bihać je izmješten u zgradu Islamskog pedagoškog fakulteta. Danas iskoristili smo subotu i nedjelju za prebacivanje stvari, to je odjela na to prizemlje i prvi sprat. Tako da još ostali su tam priključci telefona da se uradi, tako da izađemo u javnost tačno s mjestima gdje se koji porodični ljekar, to jest ambulanta, nalazi sa pripadajućim brojem telefona da pacijenti mogu normalno zvati, komunicirati. Rad se za sada odvija nesmetano i pacijenti ne ispaštaju. Čak i mentalno zdravlje koje se nalazi u kontejnerima izvan doma zdravlja, ne znam, COVID ambulanta, ATD služba, pulmologija je isto promijenjeno mjesto, radi, rengen radi, dio stomatologije isto radi, isto i pedijatrija, mislim da je od danas krenula i vakcinacija djece. I onako otežan rad dodatno je pod pritiskom jer se svakodnevno osjećaju novi potresi zbog čega nadležni strahuju od novih šteta, ali i za sigurnost i pacijenata i uposlenika. Sigurno da nije lako sa radom jer oni su sada skučeni sa prostorom, postoji mogućnost za ponovni potres. Nama je interes da kroz javni oglas faktički i poziv vidimo slobodni prostor u gradu Bihaću da što prije izmjestimo zdravstvene radnike iz objekta u kojem sada rade. Nakon izmještanja svih službi i osoblja, struka će odlučiti da li će se raditi sanacija postojeće ili izgradnja nove zgrade. Prvi predračuni govore da bi to koštalo 4, odnosno 6 miliona maraka.
Enesa, neizbježno je pitanje o migrantskoj situaciji na području Unsko-sanskog kantona. Minusi jutro su u prihvatnom centru Lipa. Kakva je situacija? U Lipi još uvijek traju radovi na osposobljavanju vojnih šatora oružanih snaga Bosne i Hercegovine u kojima su postavljeni podovi, kreveti i toplotni topovi. Također, pored sanitarnog čvora i tuševa te šatora koji je osiguran za podjelu hrane, očekuje se da će vrlo brzo biti spremni i kontejneri za pružanje medicinske pomoći. Iako situacija u Lipi je i dalje daleko od idealne, životni uvjeti migrantima svakodnevno se poboljšavaju. Prihvatni centar Lipa sada je u potpunosti pod kontrolom službe za poslove sa strancima u BiH i policije Unsko-sanskog kantona, tako da je ulazak moguć samo uz posebnu dozvolu. Ono što je bitno da je u proteklom periodu podijeljeno sve što je neophodno za smještaj migranata u šatorima. Evo danas smo podijelili 1000 pari obuće, isto tako čarape i higijenske setove. Evo, očekujemo sad i ručak, tako da nekako ovaj kamp dobija svoj neki oblik, stvaraju se puno bolji uslovi, to se osjeti i po migrantima, zato što imam neko to zadovoljstvo da mogu dobiti ono što im je sad trenutno najneophodnije. Tamara iz Bihaća za danas toliko. Doviđenja. Reza, hvala za uključenje u Federaciju danas. Doviđenja. U nastavku, kao što smo najavili, razgovaramo o cijeni plina u Federaciji Bosne i Hercegovine. U studiju je Jasmin Salkić, direktor BH Gasa. Gospodine Salkiću, najavljeno je pojeftinjenje cijena plina za domaćinstvo u iznosu od 8,6% zbog pada cijene na ruskom tržištu. Je li došlo do tog pojeftinjenja, odnosno kako će se obračunavati utrošeni plin od januara za građane Federacije? Evo, hvala još jednom na pozivu. Jeste došao, znači od 1. januara je zvanična nova cijena i vlada federacije pred novu godinu donijela odluku koja je stupa na snagu na prijedlog nadzornog odbora i uprave BH Gasa s obzirom na kretanje nafte i naftnih derivata u prethodnih 9 mjeseci da možemo da radimo s novom cijenom i ta cijena koju ste spomenuli od strane BH Gasa prema distribuciji je 485 maraka. Ovdje je vrlo bitno ono reći što mi kroz ovo poslovanje govorimo da je kroz čitavu 20. godinu vraćena cijena preko 30% niža prema građanima zato što su nam sve druge parametri koji se čine poslovanje samog BH Gasa, ali i međunarodnog tržišta u toj priči odreagovali i zadnje sniženje je bilo ovo 8,5% i sada imate jednu vrlo aktivnu cijenu gdje je među prvi pet cijena u Evropi se nalazi. Prvo, to je moje sljedeće pitanje. Ja sam negdje pročitala da je to najjeftinija cijena u Evropi. Među pet najjeftinijih cijena se nalazi trenutno, bit će uskoro i to na Eurostatu ili objavljeno, ali specifično svega toga zašto mi stalno ovdje podcrtavamo, BH Gas, odnosno EL Federacija, nema nikakve prihode od tranzita u gasu. Mi to sve moramo da platimo kroz tranzit gasa, u ovom slučaju Ukrajine, Mađarske, Srbije, dio kroz Republiku Srpsku i onda dođe vam ukupnoj cijeni gas plus tranzit, dobijete neku cijenu. S obzirom na odgovorno ponašanje i podršku koju mi moramo raditi u transparentnom poslovanju, s obzirom na, ako smo rekli, podršku od strane Američke ambasade, USAID-a, Međunarodne zajednice Evropske unije, naše poslovanje je vrlo transparentno i mi ga vodimo u tom cilju. Kad god cijena ide i gore i dole, moramo se prilagoditi tome, jer BH Gas mora ostati pozitivan u poslovanju u smislu zbog svojih novih projekata koji se radi. Hvala Bogu, u ovom momentu cijene su nam išle na ruku i mi smo apsolutno krenuli dole da bi građani osjetili taj pad. Evo, od 1. januara dodatnih 8,5% čini ukupno preko 30% kroz 20. godinu koja je proučena ovdje. Gospodine Salkiću, kuda Bosni i Hercegovini dolazi gas? Evo, ruski energetski gigant Gazprom objavio je na samu novu godinu da je njihov plin u Srbiju i Bosnu i Hercegovinu počeo dolaziti kroz turski tok. Je li to tačno, dolazi li tim tokom plin u Bosnu i Hercegovinu? Za Bosnu i Hercegovinu još uvijek ne dolazi preko turskog toka. Dolazi opet ruski gas, što je vrlo bitno da se razumije u javnosti. On još uvijek je na ovom pravcu obaveza Energoinvesta i Gazproma se dogovore i je isporuka na Beregovo, to je granica između Mađarske i Ukrajine. I onda mi imamo dva tranzitna ugovora preko Mađarske i Srbije koji dolazi i on još uvijek je aktualan, taj ugovor preko toj strane dolazi. Ono što je Gazprom najavljuje, mislim, samo pitanje u kojem vremenu je korišteno, da će možda koristiti, je tome da ćemo mi naredna tri mjeseca, evo već teče ta tri mjeseca, imati jedan veći sastanak sa Gazpromom u smislu njihovog prijedloga da se pređe na turski tok. Ima li potrebe za tim? Ima li potrebe za promjenom toka plina do Bosne i Hercegovine? Nema potrebe. Ako me pitate ovako kao čovjek koji kaže u smislu poslovanja samog BH Gasa, mi svoje uslove sve znamo na ovom pravcu. Koliko plaćamo tranzit kroz Mađarsku,
Vi morate znati da smo mi ove godine dogovorili jedan super, to je teški naslijeđeni ugovor koji je preko 20 godina za Mađarsku. Mi smo uspjeli se upravo Mađarske dogovoriti uslove za građane jel u tranzitu preko 40 miliona naredni u korist građana cijene u naredne 3 godine. Kod Srbije imamo relativno dobru cijenu i to smo isposlovali. I u ovom momentu što se mene tiče kod direktora BA Gasa nema potrebe da se to radi. Zašto? Ne samo radi cijene, mi ne znamo, imamo nepoznanicu kroz turski tok. Ne znamo tačno, morala bi to pojasniti građanima šta znači turski tok, onda neki kažu vamo nastavak balkanskog toka. Mi sad pravac koji imamo postojeći sve znamo one stvari, koliko je cijena gasa, kako se formira i plus tranzit koji dolazi. O Gazpromu što nudi preko turskog toka. Vi u turskom toku imate sada od Crnog mora kroz Tursku, pa vamo Bugarska, pa Srbija, pa onda Bosnu i Hercegovinu. Kroz turski tok je promjena koncepta poslovanja Gazproma. To je vrlo bitno objasniti, promjena koncepta zato što po prvi put Gazprom preuzima i tranzit gasa. I mi, oko toga će biti jako puno razgovora. U ovom momentu mi vršimo tranzit gasa zajedno sa našim partnerima iz Energoinvesta i tu se treba razgovarati sa kolegama iz Gazproma zašto bi išli na turski tok ako nam to nešto ne mijenja u nekoj cjenovnoj politici puno jeftinije i koliko mi imamo informacija nije jeftinije toliko, niti je neka razlika u tome. A s obzirom da je federacija, odnosno BH Gas, kroz to i Energoinvest koji vrši uslugu svega toga kao javnu, je tome da mi imamo svoje obaveze prema mađarskom transportu i prema Srbiji. Kako će se to u pregovorima nastavku desiti ne znamo, ali je vrlo bitno da je turski tok cijeli nije završen. On je samo pušten gaz kroz cijevi, da teče, ajde da kažemo, u slobodnom padu. Tu još jako puno ima investicije u dijelu kompresorskih stanica, neki tenčki stvari i dio koji ide prema Mađarskoj još uvijek po našim informacijama nije završen. Šta je sa projektom Južna interkonekcija? On vrijedi oko 196 miliona maraka. Tako, on je jako povezan sa ovom pričom. To je strateška priča geopolitike u kojem se kreće. Zašto je vlada federacije proglasila taj projekat strateškim i dobila podršku od Evropske unije? Je li ovo sve što smo nabrali međunarodne prijatelje? Jer time će jedina zemlja koja će ostati u regionu i šire je Bosna i Hercegovina kojom završimo Južnu bez mogućnosti sigurnosti snabdijevanja. Šta to znači? Nećete imati energetsku nezavisnost da birate u kojeg pravca ćete kupovati gaz. Bio on ruski, američki ili neki drugi gaz. Zašto upoređujem Južnu i turski tok koji radi se trenutno? Turski tok obuhvata i Bugarsku, ali u Bugarskoj neće biti samo ruski gaz. Bugarska je već okrenula azerbejdžanski gaz iz grčkog LNG-a. Turska koja postaje velika u zemlja, postaje jedna raskršće budućih energetskih kretanja. Već uveliko radi onaj gaz prema Azerbejdžana, pa TANAP već je do Albanije došao. Sve zemlje koje su nekad bile, ajde da kažem tako, po 100% tržišnom utakmicom Gazproma, danas polako Gazprom tu gubi utakmicu i zato žuri da završi turski tok i neke stvari, da zadrži pojedine kupce. Bosna i Hercegovina nije neki veliki kupac, tu se vjerojatno radi jako dosta o geopolitici, ali ovo je cilj, zašto upoređenje? S tog razloga mi žurimo, vremenski faktor je bitan da dobijemo Južnu interkonekciju, da završimo od momenta dok mi sad razgovaramo na Domu naroda se nalazi nacrt zakona o Južnoj interkonekciji. Oko 160 km gasovoda će biti u Bosni i Hercegovini. Tako je. Ali to znači da ćemo mi biti neka zona tranzita? Apsolutno. Tada mi imamo 114 svojih kilometara do granice sa Hrvatskom koji je došao do Splita. Taj projekat je glavni vod koji mi trebamo završimo i ti 40 nešto kilometara prema Mostaru. Kada ako Bog da završimo u našim planovima do 24. godine, nadam se da neke stvari unutar federacije nas neće ometati i imamo podršku i tu i međunarodnu, vi ćete tada imati mogućnost da samo jedna zemlja bude u tranzitovom slučaju Republika Hrvatska. To je već jedan udarac na cijenu u smislu pozitivno. Druga stvar, imate mogućnost da kupite bilo koju vrstu gasa. Znači, nećete biti ovisni samo o ruskom gasu, i mada iz tog pravca može doći ruski gas. Dakle, to bi nam pružilo nezavisnost i možda jeftinije cijene. Tako je. I tu se veže projekat TIAP koji je isto azerbejdžanski gas, mogućnost, jer sada, jako ste vidjeli, i uvaženi ambasador Nelson jako puno o tome govori, jako puno u javnosti su zakoni o gas koji trebaju da izađu, da su usvoje na nivou Bosne i Hercegovine, pa i federacije. Tu je borba kada dođe do tih zakona osvajanja da BH gas, odnosno federacija, bude spremna za tržišnu utakmicu ovdje. Zato mi žurimo da završimo Južnu interkonekciju koju mi dobila Bosna i Hercegovina energetsku nezavisnost, a vi ste to sjajno postavili, da sutra mi budemo možda tranzitna zemlja prema Srbiji ili prema nekom drugom slučaju azerbejdžanskog gasa ili LNG-a sa Krka, gdje onda vi u ukupnoj cijeni u tranzitu možete zarađivati pare. To su naši strateški postavljeni ciljevi i podržano strane. I evo kad pričamo o nezavisnosti, ne mogu da vas ne pitam, nakon posjete ruskog ministra spoljnih poslova Lavrova Bosne i Hercegovini, 2 ili 3 dana nakon
toga došla informacija da je Rusija smanjila za 50% gas prema Bosni i Hercegovini. Kasnije je to demantovano ili je rečeno da je to bilo samo zbog nekih tehničkih problema. Jesu li bili problemi tehničke ili političke prirode? Nije nijedne sekunde zaustavljena količina gasa prema Bosni i Hercegovini. To je dezinformacija. Znači, to ne razlog. Radilo se o greški klasičnoj slanju narudžbenica koja je poslije podne došla da smanjuje se neka stvar koja je jako brzo ispravljena. Zašto je medijima tako predstavljeno, ne znam, i brza reakcija, ali mogu razumijeti reakciju građana, jer i ja sam građan ovog grada, jel, i ratno dijete, sve vrati koji su prošli, da takve, da kažem, poluinformacije dovedu do panike. Da li ima gasa, nema gasa, šta se dešava, pogotovo u zimskim uslovima, jel, kada svi trošimo gas i jel, ponavljamo da cijena je vrlo aktivna, znači tjera da ovaj grad jako brzo krene na korištenje plina. Vidim da su najave u ukidanju uglja i tu ima strategija da će ta Evropa bježi s uglja, da će vi morati preći na gas, da tako kažem. I tu Južna dobiva svoju prednost, jel, i gas je samo tranzicijsko gorivo do 50. kako je to postala Evropska unija. Ali ono što želim da podcrtam u čitavoj priči, da je vrlo bitno da Bosna i Hercegovina završi južni interkonektor, dobije nezavisnost energetsku. Da ne ostanemo jedina zemlja koja je ovisna o ruskom gasu. Sve druge zemlje su poljske, bugarske, mađarske, hrvatske, sjajan posao s LNG-em, Turska dole, Grčka, Albanija, Crna Gora sutra. Te će zemlje biti imati dezertifikaciju izvora, znači različite vrste gasa. Samo ako mi ne završimo svoj dio posla, jeli, naravno, neko ima interes da završimo, nema neko interes ima da jel, nas obstruira u tom dijelu priče. Vrlo je bitno da Južna interkonekcija ima podršku i evo nadam se da će danas Dom naroda završiti svoj dio obaveze u nacrtu, da ubrzamo procese jer se radi o zakonu, papirnastom, jel, ubrzavanju, izdavanja dozvola i oko drugih stvari. BH Gas je s druge strane, bez obzira na obaranje cijena, financijski spreman za tu utakmicu da podnese, jel, da izgradi taj gasovod. Hvala vam što ste govorili za gledaoce Federacije danas. Hvala vam i evo i u petak ću imati jedan veliki sastanak, bit ćete blagovremeno obaviješteni o saradnji dvije kompanije iz Hrvatske i Bosne i BH Gas, ali o tom potom, jel, kad dođe taj petak, dobit ćete informaciju, tiče se Južne interkonekcije. Hvala još jednom. Najava o početku pripremnih radova na rekonstrukciji tunela Crnaja, koji se nalazi na magistralnom putu M17 dionica Konjic-Jablanica, stigla je juče iz javnog preduzeća Ceste Federacije Bosne i Hercegovine. Odmah su uslijedile reakcije iz udruženja privrednika opštine Jablanica, koji su poručili da će u četvrtak u 15 sati blokirati tunel Crnaja. No, kažu, danas su dobili informaciju od nadležnih da neće odobriti njihov zahtjev za blokadu prometa u trajanju od 15 minuta. Nazvali me telefonom da neće dozvoliti da se održi taj prosvjed. Ne znam ja. Mi smo riješili da ćemo ga održati. I onda nek dolaze i specijalci i sve ostalo. Džafić pojašnjava da su tražili od viših razina vlasti alternativno rješenje i pisane garancije da promet neće biti zatvoren preko 15 minuta u jednom pravcu kada dođe do rekonstrukcije tunela. Odgovore nisu dobili. Za Crnaje nemamo alternativnog rješenja. Tu može biti samo čamac alternativno rješenje. Sjesta čamac i vozi se par kilometara, izaći i onda čekati autobus. U općini Jablanica smatraju da bi zatvaranje prometa na ovoj dionici negativno utjecalo ne samo na gospodarstvo u Hercegovini, već i u cijeloj zemlji. Mi kao lokalna zajednica na koju će sigurno imati najveći utjecaj ta sanacija nismo dobili nikakve obavijesti. Mi ćemo tražiti da nas upoznaju i sa projektom. 4.12. smo imali sastanak u Ministarstvu prometa i komunikacija federalnom i tad je rečeno da će maksimalna zadržavanja i čekanja biti 9 minuta. I mi smo pokušali dobiti odgovor u javnom poduzeću Ceste Federacije BiH, no bezuspješno. U međuvremenu pripremni radovi u tunelu Crnaja danas izgledaju ovako. Promet se za sada odvija nesmetano. Tunel Crnaja nalazi se na najfrekventnijoj dionici u Hercegovini. Izgrađen je na terenu koji predstavlja opasnost od klizišta, što ovaj projekt sanacije i rekonstrukcije čini dodatno kompleksnim. Put Endema naziv je međunarodnog projekta prekogranične saradnje između Bosne i Hercegovine, Hrvatske i Crne Gore, predstavljenog u Parku prirode Hutovo Blato. Parkovi prirode i zaštićena područja privlače značajan broj turista i stvaraju važne ekonomske prilike za lokalne zajednice. Stoga su tri zaštićena područja iz tri susjedne zemlje krenula u zajednički projekat s ciljem poboljšanja turističke ponude.
Hutovo blato kao nositelj projekta Botanički vrt Kotišina na obalnim padinama Biokova i rezervat prirode Solila partneri su ovoga programa. Implementacijom projekta izgradit će novu i prilagoditi postojeću infrastrukturu. Najviše aktivnosti mi imamo ovdje u Hutovom blatu. Imamo svega 5-6 nekih intervencija. Uglavnom se radi o sanaciji, adaptaciji, rekonstrukciji postojećih sadržaja. Onoga što nas sve veže, to je ovaj edukacijski dio turistički. Prije svega kod nas je osnov svega interpretacijski centar, a isto će tako biti i u Tivatskim Solilima u Crnoj Gori. Projekt doprinosi razvoju raznolike turističke ponude koja se temelji na održivom korištenju prirodne i kulturne baštine u prekograničnoj regiji. U okviru ovog projekta očekujemo da ćemo da razvijemo i one posebne vrste ponude za specifičan vid turizma, to su takozvani bird watcheri ili oni koji uživaju u prirodi, i nadamo se da ćemo u saradnji sa našim partnerima napraviti zajedničku regionalnu ponudu koja će promovisati ovaj vid turizma. Cilj ovoga projekta je povezati, znači, Hutovo blato, povezati Solilo, povezati botanički vrt, prikazati, znači, te endemske vrste, kod nas se, znači, radi o tim biljnim endemskim vrstama, te ih turistički evaluirati, a isto tako edukacijski prezentirati da budu svima nama na ponos. Ukupan proračun dvogodišnjeg projekta za sva tri partnera je oko 1,5 milijuna eura. Europska unija financira 85%, a preostalih 15% projektni partneri. Ciljne skupine su turisti, turističke agencije i obrazovni sustav. S obzirom na to da su sva tri parka smještena u blizini većih turističkih središta, procjenjuje se da će u konačnici ova zajednička ruta biti na popisu prioriteta brojnim turistima. Svakog 11. u mjesecu mirnim protestom u Tuzli žene Srebrenice podsjećaju na 11. juli 1995. godine, dan kada je počeo genocid nad muslimanskim stanovništvom u tom gradu. I u 2021. će, kako kažu, na sve načine, pa tako i mirnim okupljanjima, tražiti istinu za preživjele i pravdu za ubijene. Iako narušenog zdravstvenog stanja, majka Hajra Ćatić iz Srebrenice ne odustaje od borbe za pravdu. U genocidu 1995. godine ubijeni su joj suprug i sin. Supruga je pronašla u masovnoj grobnici 2005. godine, a za posmrtnim ostacima sina Nine Ćatića još traga. Kaže da je žalosno da se pravda mora tražiti na ovakav način, i to 26 godina poslije genocida. Ja živim samo za taj dan da ukopam dijete. Nije samo ja, nego još uvijek se vodim. 1500 da nisu pronađene. I vremenski uslovi, životnje, svašta nešta, pitanje da li ćemo ikad doći da posljednje. Isto pitanje sebi postavljaju i mnoge druge srebreničke majke. Odgovor i pravdu će nastaviti tražiti. Mi ćemo se boriti dok smo god žive. Svaka majka, svaka čerka, supruga i naša djeca, unučade. Nastojat ćemo dok jedno diši da ćemo se boriti za pravdu. Podršku u njihovoj borbi im pružaju i brojni građani i udruženja. Bez obzira na loše vremenske uslove i pandemiju koronavirusa, majke Srebrenice niti jednog 11. u mjesecu, pa tako ni danas, nisu bile same. Koronavirus zatvorio je vrata kinosala širom svijeta, pa i Bosne i Hercegovine. Filmski radnici, producenti, reditelji okreću se internetu i pokreću masovno prikazivanje filmova na raznoraznim društvenim platformama. Koliki su zaista gubici? Da li će uticati na budućnost i onako vrlo siromašne BH kinematografije? Odgovore je potražila Aldijana Guhdija. Biti zatvoren u kući primorao je mnoge da se okrenu kulturi i umjetnosti. Prvi izbor bili su filmovi i serije. Ova činjenica govori o tome da je film možda i najmanje gubitke pretrpio u pandemiji. Prema statistici, broj posjetitelja u 2020. godini manji je za 70% u odnosu na 2019. što su ogromni novčani gubici na box ofisima u Bosni i Hercegovini. Kada govorimo o radu kina u BiH, prethodnu godinu ove institucije spas su našle u BiH filmovima. Jedan od njih svakako je i Kuda ide Šaida Jasmile Žbanić, koji je ostvario najveći uspjeh u posljednjih 10 godina kada je u pitanju bosansko-hercegovački film. On je imao više od 11.000 gledatelja u kinima, prihod na box officeu veći od 70.000 maraka. Međutim, ti brojevi pokazuju, daju naslutiti što bi u stvari taj film napravio da nije bilo pandemije.
festivali su tu dali jednu podršku i platforme ove online da to još više povežu i film i građanstvo, odnosno konzumenti, da se bolje uvežu. Ipak, online filmska industrija sve se više širi. Sada su kina dostupne u manjim mjestima koja ne posjeduju kinosale. Primjera radi, ovu situaciju su u potpunosti prihvatili filmski radnici u Srbiji, pa su tako recimo samo u 2020. godini isproducirali i snimili 51 seriju. Ako se u Bosni i Hercegovini uzmu u razmatranje ove pozitivne mogućnosti, i BH kinematografija mogla bi doživjeti barem mali procvat. Ja se nadam da ćemo i mi ovdje imati sluha za iste stvari, da ćemo dobiti podršku što se tiče produkcije i na taj način poslati čitavu jednu mašineriju ljudi, što umjetnika, što uopšte uposlenika na filmu, producenata i svih ostalih. Online platformama film je postao dostupniji i pristupačniji, što je svakako dovelo do povećanja broja zainteresovane publike za sedmu umjetnost. Upravo zbog toga, u jeku pandemije, Bosna i Hercegovina je dobila 3 nova kina, tako da je trenutno aktivno 17 kina sa 57 dvorana u 11 BH gradova. Podaci su ovo koji govore o dodatnom osnaživanju bosansko-hercegovačke kinematografije i jačanju domaćeg filma. Na jedinom skijalištu u Zeničko-Dobojskom kantonu zvanično je počela ski sezona. Admire, posljednjih godina mnogo je zaista uloženo u ponijere. Upravo tako, Tamara, na kakanjskim ponijerima zvanično je počela ski sezona. Posljednjih godina uloženo je mnogo da bi građani, osim bijega iz zagađenih sredina, imali priliku uživati u zimskim sportovima. Rasvjeta, dobra putna infrastruktura, uređene staze za skijanje samo su dio ove zimske priče. Ski centar Ponijeri, udaljen od Kaknja oko 20 minuta, djeluje u okviru javne ustanove Kulturno-sportski centar. Na ovoj vazdušnoj banji nadmorske visine od 1000 metara prije 4 godine urađena je rasvjeta, tako da ljubitelji noćnog skijanja nakon završenih poslovnih obaveza imaju idealne uslove za bijeg iz zagađenog grada. Potrebno je znači napraviti sigurno novi ski lift jer je ovaj prilično zastario i potrebno je znači nabaviti mašine za održavanje staza i to je naša velika želja da možemo opušteno i mirno ulaziti u svaku sezonu, da nemamo neku vrstu pritiska ako bi se desio neki problem, da stane sve i to nije dobro. S obzirom na to da svi nisu skijaši, ove godine napravljena je staza za sankanje da bi najmlađi mogli ravnopravno uživati u zimskim radostima. Također, napravljen je adekvatan prostor za parking, a u budućnosti je cilj asfaltirati ga i osigurati oko 500 mjesta. Česti posjetitelji su porodice s djecom. Nadamo se da će biti još bolje i da će biti još više nekakvih ovdje sadržaja i za one koji ne skijaju, za manju djecu. Ja radim u vrtiću i voljela bih za malu djecu da bude recimo besplatna škola skijanja. Prije svega to je čist zrak na ponijerima. Da kažem, nema saobraćaja onoliko koliko ima u gradovima dole, što je meni stvarno ono super na ponijerima. Djecu možete pustiti sami da hodaju, nema brige neke za djecom. U okviru škole skijanja djeca školskog uzrasta stekla su osnovne vještine, a mnogi su postali i pravi profesionalci. Volim ovdje dolaziti zato što je ovo jedno blago, prije svega Kakanjsko, jedna velika neiskorištena Kakanjska vazdušna banja u kojoj ima još dosta potencijala. Pandemija koronavirusa donijela je sa sobom nemir i veliku količinu stresa, ali je i probudila mehanizme odbrane. Tokom toplijih dana lakše je bilo izboriti se s nedaćama jer sunce pobuđuje hormon sreće. Stručnjaci savjetuju kako na najbolji način iskoristiti zimu. Upravo iz razloga što naši gradovi, nažalost, jesu zagađeni, nekako samo to sivilo i tmurno vrijeme nepovoljno utječe na naše mentalno zdravlje, a planina nam nudi nekako sve suprotno od toga. Čist zrak, nekako puno veselja, puno neke pozitivne energije i sve to svakako utječe pozitivno. Planina Ponijeri može ponuditi mnogo više i tokom drugih godišnjih doba, jer je bogata pećinama i jamama, stazama za trčanje i sportskim terenima. Te bi uz malo više ulaganja i podrške s kantonalnog nivoa mogla postati najprivlačnija turistička destinacija ovog kapaciteta u regionu. To bi bilo sve za danas od Zeničke ekipe. Doviđenja. Admire, hvala i doviđenja.
Ostajemo kod sporta. Rukometna reprezentacija Bosne i Hercegovine sinoć je ubilježila prvu pobjedu u kvalifikacijama za Evropsko prvenstvo 2022. godine. Izabranici Bilala Šumana savladali su Estoniju, no krajnji cilj nisu ostvarili, a to je bio trijumf sa 4 ili više golova razlike. Nakon dva uvodna poraza u kvalifikacijama za Euro koji se iduće godine igra u Mađarskoj i Slovačkoj, naši rukometaši su u Bugojnu porazili Estoniju i ostvarili prvu pobjedu u grupi 2. Obje selekcije oprezno su ušle u duel, nakon 10 minuta bilo je samo 2-2. Serijom Burićevih odbrana uspjeli smo se odlijepiti na plus 4 sredinom prvog dijela, a na odmor smo baš kao i u Estoniji otišli sa 3 gola prednosti 12-9. Loše smo krenuli u nastavak te su gosti vrlo brzo poravnali na 13-13. Trznulo je to naš tim koji je zaigrao znatno bolje, a u 55. minuti smo imali 5 golova viška i sve u svojim rukama. Bitnu razliku pokockali smo u finišu, promašili smo sedmerac u posljednjoj minuti za plus 4, a Estonci su u posljednjim sekundama pogodili za konačnih 21-19. Najefikasniji u našoj selekciji bili su Panić i Perić sa po 4 gola. Više razloga za zadovoljstvo imaju Estonci koji su osigurali bolji međusobni omjer sa našim timom u slučaju da kvalifikacije okončamo sa istim brojem osvojenih bodova. Odbrana uopće nije bio problem. Problem je leži u ovom drugom dijelu ovamo. To je naš napad gdje smo mogli to mnogo bolje urati. Imali smo šansu da ne samo pobjedimo sa 2, nego da pobjedimo sa 4-5 razlike. Imali smo sve u našim rukama. Međutim, evo ovo nas na kraju, ovi zadnje 3-4 minute koštalo nas je previše, odnosno koštalo nas je toga da smo pobjedili samo sa 2 gol razlike. U drugom susretu u našoj grupi Njemačka je razbila Austriju 34-20 i sa 4 pobjede već osigurala učešće na kontinentalnoj smotri. Austrija, Bosna i Hercegovina i Estonija imaju po 2 boda. 8. marta u zaostalom meču dočekujemo Austriju, a plasman na Euro izborit će po 2 prvoplasirane selekcije te 4 najbolje trećeplasirane iz ukupno 8 kvalifikacionih grupa. U nastavku prognoza vremena za naredna 3 dana. Sutra u Bosni oblačno vrijeme. U većem dijelu Hercegovine razvedravanje u jutarnjim satima. Jutarnja temperatura od minus 6 do minus 2, na jugu zemlje do 4 stepena. Dnevna od minus 3 do 1, na jugu zemlje do 9 stepeni. U srijedu u Bosni i Hercegovini djelimično vedro. Prolazno od sredine dana prema večernjim satima u Bosni se očekuje slab snijeg i susnježica. Jutarnja temperatura između minus 6 i minus 2 stepena, na jugu zemlje do 3 stepena. Dnevna temperatura između minus 1 i 2 stepena, a na jugu zemlje od 5 do 9 stepeni. U četvrtak u Bosni i Hercegovini djelimično vedro. U Bosni se prognozira slab snijeg ili susnježica. Jutarnja temperatura većinom između minus 7 i minus 2 stepena, na jugu zemlje do 1. Dnevna temperatura između 3 i 2 stepena, a na jugu zemlje od 4 do 8. U Federaciji danas toliko. Vašoj pažnji preporučujemo magazin Sport odmah poslije emisije. Pratite nas i na portalu naše kuće federalna.ba. Hvala vam na pažnji i doviđenja.